Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Sam ti Gospodi, u Bogu ja duša
Zašto nema čovek koji živeo, a da ne zgreši? Samo ti, Gospodi, jedinstven si bez greh, tvoja pravda je večna pravda i tvoja slovo istina. Zašto ti si voskreseniji život i pokoj, na počinati od tvoj sluga i dobrovoljno mojej, Hriste Bože naš, tebe slava ti Gospodine, tebe spočetne tvoj Otec, te svetio, laki život pred tvoj duh, сега и секогаш и во вечни векови.
Thank you.
Čitao sveto to Evangelije pored Jovana. Im reče Gospod na judejcite, što bea došle kaj nego. Zvistina vi velam, koj go slušam, slovo to moje i veruvavo onoj koj što me isprati. Ke imam život večer i nema da dojde na sud.